وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد آمين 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 والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله بسم الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Draga i poštovana braćo, zahvalnost pripada Allahu Đelešanu Đelešanu, neka selavat i selam našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegov časnu porodicu, njegove ashabe, na sve one koji slijede njegov put do sudnjeg dana. Današnja hudba, nazove me šta nakon Ramazana.
ode još jedan Ramazan. U istinu bio je mjesec, odnosno sezona ibadeta i dobrih dijela. No vrijeme činjenja ibadeta s Ramazanom ne prestaje, ne bi smjelo. Čovjekov život je čitav prilika i vrijeme u kome on čini ibadete i dijela koja ga primiču Allahovom zadovoljstvu, a ne ibadet vezan samo za jedan mjesec Allahove milosti. Nije samo za Ramazan, nego i poslije Ramazana. Međutim, postavlja se pitanje šta treba poslije Ramazana čovjeku raditi. Jedan ajet iz Kurana je sura Nahl, to je sura broj 16, ajet 92, stranica 276 kaže: Bismillah, وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا وَلَكِنْ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. I ne budi kao ona, misle tu kao ona žena, koja bi svoju pređu rasplela kad bi je već bilo čvrsto oprela. Znači, radila, trudila se, znači, i na kraju samo vuče, sve pokvari. Tako može, ne daj Bože, i jedan musliman koji je postio, koji je klanjao, došao u džamiju, bio redovan, čuvao se grijeha. Evo sad sam postio, Allah mi je sve oprostio i ne daj Bože da ide pogrešnim putem. Ili da se vrati starim putem, što je nekad lutao. Zato, braćo moja, trudite se, pokušajte, nemojte dozvoliti slušati šejtana da bi se vratili tamo gdje Allah ne voli da se vratimo. Allah uzvišeni kaže: وَعْبُدَ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. I sve dok si živ, Gospodar u svome ibade čini. Ne samo u Ramazanu, dok je čovjek živ. Vidite sami samo u kojem vremenu živimo. To niko ne zna, samo Allah šta će sutra biti. Hvala Allahu, isposlili smo u ratu, u miru. I hvala Bogu, živimo u miru. Ali molimo Allaha, činite dovu da ovaj mir se proširi svude, a ne ratovi, ne ubijanja, ne ono što uništava, jer niko ne zna zaista, samo Allah jedini. Puno dobara imamo, vjerujte, ali malo mu se zahvaljujemo. I na tebe je, brate muslimanu, da nastaviš sa činjenjem dobrih dijela, namazom, postom, dijeljenjem sadake, zikrom, učenjem Kur'ana i drugim vidovima ibadeta. Od znakova primljenoga dijela jeste da dobro dijelo prati drugo dobro dijelo, pa iskoristi svoj život prije nego mu dođe davno zapisani eđel sudbina, svoju mladost, prije starosti, svoje zdravlje, prije bolesti. Rekao je Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, znači, iskoristi 5 stvari prije 5 drugih. Svoju mladost prije starosti, zdravlje prije bolesti, bogatstvo prije siromaštva, slobodno vrijeme prije zauzetosti i svoj život prije smrti. Kad dođe duša na grlo da je kasno. I vjerujte, nema toga koji se ne kaje kad dođe duša u grlo. Čak i faraon je rekao: sad vjerujem. Kaže, nema sada više, gotovo. Zato mora čovjek da se upameti dok nije mu kasno. Dok nije pao, pa ne može ni šahade da izgovori. Braćo moja, Allah nam je sve dao, a dao nam je pamet, ali ga ne iskoristimo. Slušamo onog prokleta koji nas vodi u propast. I vi postači i oni koji svoje noći provodite u klanjaju, ako je mjesec Ramazan bio sezona ibadeta, tako je cijela godina vrijeme u kome se stiče i radi za vječnu kuću. I tebi se sada obraćam da nakon mjeseca Ramazana budeš od onih koji će da čine dobra djela, od koji su post 6 dana mjeseca Ševala. Evo, mi smo znači već sad u mjesecu Ševalu. Ovo nije fars, nije obaveza, ali je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali onaj koji nije mogao neki dan da isposti u Ramazanu, treba najprije da isposti ono što je mu ostao dan, 2, 3, koliko ima svak dan sebe. Ako nije mogao da posti neki dan, onda najprije posti ono što je fars, a onda posti i koji dan mjeseca Ševala u kojem se nalazimo. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Men sama Ramadan, thumma atba'a sittan min ash-Shawwal kana kasiyamu dahri." Ko bude postio mjesec Ramazan, a potom to poprati postom 6 dana mjeseca Ševala, ima nagradu kao da je postio godinu čitavu. Post 3 dana svakog mjeseca. Rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja ću zbog vremena samo
kratko reći, Talatun min kulli šahri Ramadan ila Ramadan. 3 dana od svakog mjeseca Ramazan do Ramazana, ovo je post čitave godine. Post dana Refata kod Allah se računa i on oprašta godinu prije, godinu poslije. Dok je post dana Ašure vrijednosti kod Allaha da on oprašta godinu prije toga. Rekao Ebu Hureyra da on Ausani halili bi thalatin. Oporučio mi je moj prijatelj, mislim na Muhammeda s.a.v. 3 stvari, te da i ne ostavi sve dok sam živ. 3 dana posta u svakom mjesecu, duha namaz i da ne spavam sve dok ne klanjam vitar. Tako on kaže u hadisu. Vidite, 3 dana u svakom mjesecu, oni koji mogu, normalno, ovo su sve sad dobrovoljni postoji, koji mogu da to rade. Jako je dobro da svoj organizam čovjek navikne. Ali ako ne može, ne posti kad može. A i oni koji rade, koji dan mogu postiti, zadnji je bolje, znači. Nije da mora, ali organizam se navikne, nije postaje njemu teško. Ebu Zer kaže da mu je poslanik s.a.v. rekao, o Ebu Zer, ukoliko postiš od mjeseca 3 dana, onda posti 13., 14. i 15. dan po kalendaru, znači hidžetskom kalendaru. Jer oni su bili dani i tada je najbolje. Ali ako ne može, to pada znači 13., 14., 15. dan. Ako ne može, onda može i druge dane. Ili, kako poslanik sada se preporučuje, post ponedjeljkom i četvrtkom. Naprimjer, on kaže ovako, Allah poslanik sada je rekao da se posti ponedjeljak i četvrtak. Jer kaže, Allahu se predočaju dijela ponedjeljkom i petkom. Pa ja volim da se moja dijela Allahu predoči dok ja sam postač. Znači naša dijela se Allahu dželešanom predaju ponedjeljkom i četvrtkom. Ali to je za one koji mogu, koji ne rade i tako. One koji rade nek postoje kad god mogu. Nek postoje i druge dane. Znači i petkom može čovjek postiti, subotom može postiti, nedeljom. Znači, ali petkom nije dobro sam petak. Nego postoji jedan dan prije, petak i subota tako može. Znači. A samo petak nije preporučen. Vi znate u Davudovom poslu, o tome neću da govorim, ali znate isto o noćnom namazu, što bi trebalo u Ramazanu, sigurno smo to više uradili, a ne bi smjelo sad da to ostavimo. Znači, nego da nastavimo. To je u pitanju 10 minuta prije spavanja čovjek da klanja 2 rekata salatul lejl, da se navikne na to, zavolim dok to uđe u srce. I pokušajte potvrđene sunete da klanjate. Nemojte ostaviti bez potrebe. Uz obavezne namaze, a nije 12 rekata, to je 4 prije podne namaza, 2 rekata poslije pod namaza, 2 rekata poslije akšam namaza, 2 rekata poslije jaci namaza i 2 rekata prije sabah namaza. Nemojte ostaviti bez potrebe. Nemojte klanjati, niko od nas nema viška. Koliko god je, bio je fendija, hađija, niko nema viška namaza, svi imamo majka. Zato najeste vremena i u svojim kućama, nemojte dozvoliti da u kući niko ne klanja. Znači, ne valja samo u džamiju, nego i kući isto treba klanjati. Bar salatul lejl, duha namaz, neki dobrovoljni namaz i nastavite sa ovim elanom, posebno duha namaz, na primjer, do predpodne može čovjek da klanja. Ko ne radi, ko je taj koji ne može da klanja duha namaz? 2 rekata duha namaz. Od kad sunce izađe 45 minuta, sve do 40 minuta do podne, on može klanjati. Onaj koji ne radi nema nijedu da ne može. Samo može onaj koji je savladao šeitana, a ne može onaj kogu on komanduje, znači. Zato, braćo moja, molim Allaha da nam pomogne da i poslije Ramazana nastavimo putem koji Allah je zadovoljan s nama. I da nam Allah oprosti, ako Bog da, i da dočekamo i Kurban Bajram, inšala i sljedeći Ramazan, živi i zdravi, činite dovu jedan za drugoga, jer dova, ako Bog da, brata za brata je primjena kod Allaha. Allah da pomogne nama i čitavom svijetu od Mašika do Magriba, inšala, da bude bolje. Vasam dešam